Kaže moja žena, čekaj, kaže moja žena, priča sa porodicom i porodica i kaže kako u Riju hladno. Kaže, smrzavaju se. Ja uđem da pogledam, 19 stepeni. Kaže, njena porodica smrzava. 19 stepeni, zima. Evo, sad smo u junu, tako? A piše feels like, znači osjeća se kao da je 20 stepeni. Znači 19 stepeni osjetiš kao da je 20 stepeni u 7:32 ujutru. Jun, zima. I kaže, porodica smrzava. Freezing. Kaže, ti kaže ne razumeš šta je, kaže, zimu. Kaže, nije to, kaže, kao zima u Evropi. To je mnogo čoveč. Svaki dan je novi dan da se posmijemo na neki način i samo u jednom trenutku ako bam! Kaže, porodica smrzava na 19 stepeni u 7:33 ujutru. Brate.